Haris Jašarević je ujedno i član organizacije Mlada pera Sandžaka koja postoje već 2 godine. Prva nagrada u pitanju je pobjeda kulturnom centru Novom Pazaru. Na konkursu Moj Stigović ti reći sve u poeziji od 30 godina. Moja pobjeda s pjesmom Kletva. Zatim kao osvučna deska mogu reći Felixov skok na takmičenju Joan Flora, gde je učestvovalo preko 500 pesnika širom Balkana. Osvojio sam prvo mesto. Zatim Pavle Popović, takođe veliki broj pesnika, više stotina pesnika, tu se takođe osvojio prvo mesto. I zatim zadnja nagrada Duško Trifunović, gde je učestvovalo preko 1000 pesnika malom iz inostranstva i iz bivše Jugoslavije, tu sam takođe osvojio prvo mesto. Više o gostovanju Harisa Jašarevića možete pogledati u emisiji Intervju dana odmah nakon vijesti.